Regionalna privredna komora organizovala je posetu Malom Iđošu, pa su predstavnici privredne komore Crne Gore posle 3 godine ponovo u ovom kraju. Prethodni put su ustanovljeni kontakti sa lokalnim privrednicima, a sada su na redu bili konkretni predlozi za saradnju. Mislimo da su najveće mogućnosti za saradnju u poljoprivredi, zato što je opština Mali Iđoš poljoprivredna opština gde se većino radi poljoprivreda, u mesnoj industriji. Također danas je bilo reči i govorili smo o tome vezano za mašinsku industriju, za ove rezane alate koji su potrebni pri klaničnoj industriji i tome. Predsednik Privredne komore Crne Gore, Velimir Mijušković, slaže se da je najbolje ostvariti saradnju u oblastima gde postoje komparativne prednosti, a da pojedinačne veze koje postoje mogu samo doprineti razvoju ekonomskih odnosa. Ovo je poljoprivredna kraj, poljoprivredna opština u oblasti poljoprivrede. Evo, danas sam dobio informaciju, recimo, da ovdje postoji veliki trgovci žitaricama, upravo odavde. Tu je prostor, prostor je svakako za uvoz stočne hrane u Crnoj Gori, odavde sa ovih prostora, ali postoji prostor i za ulaganja crnogorskih kompanija iz prerađivačke industrije ovdje, obzirom da ovdje postoji izvanredni uslovi za primarnu poljoprivrednu proizvodnju. Čuli smo također danas ovdje interesovanje da postoje proizvođači raznih alata upravo za prerađivačku industriju u oblasti mesne industrije i također smo čuli da postoje interesovanja i u nekim drugim oblastima. I predsjednik regionalne privredne komore Subotica, Slobodan Vojnović, zadovoljan je posjetom crnogorskih privrednika, istakavši da je vreme da se ugovaraju ozbiljniji poslovi, kao i da se pomaže u različitim fazama evrointegracija. Osim agrara, koji je prepoznat kao glavni potencijal, budući da ovaj kraj može postati sirovinska baza za crnogorsku privredu, ima uslova i za laku industriju, a ne sme se zapostaviti ni turizam. Da bi se saradnja odvijala bez prepreka, potrebno je pre svega uspostaviti platni promet kako bi banke dozvolile direktno plaćanje poslovnih partnera. Crna Gora je uopšte za Srbiju ozbiljan partner. Ona je u prvih 5, taj promet nije mali, on je na nivou država blizu milijarde dolara i to se ne može zapostaviti, ne može se zapustiti, pogotovo kad se znaju ti prijateljski odnosi, ljudski odnosi, kompatibilnost privrede i iskreno da vam kažem, jako je bilo lijepo vidjeti sada da jedan broj privrednika se poodavno znaju i za sve dobre poslove ipak su ljudi zaslužni, ipak to ljudi rade. Bitno nam je i da taj dio, ajde, na našem prostoru koji je bukvalno jedan od centara dijaspore Crne Gore, da tu vezu i poslovno profitabilnu popravimo, a ima mogućnost, ima prostora, ima oblasti, ima volje, želje i znanja i ono što ja ipak u nekom kontinuitetu pratim, zadovoljan sam da je svaki sastanak bolji, kvalitetniji, donese nešto novo i može da se pokaže neki primjer koji je urađen. Ono što je najbitnije, što mora da zna i građanin jedne i druge države, zajedno smo mi još uvijek mali u odnosu na konkurenciju koja pritiska našu privredu i po kvalitetu i po snazi i po uslovima.